Četvrtfinalni meč između Crvene zvezde i Borca igra se sutra od 18.30 sati u hali Pionir. Trener košarkaša Crvene zvezde Dejan Radonjić rekao je danas da crveno-beli imaju najviše ambicije na završnom turniru Kupa Radivoje Koraća i dodao da prvi protivnik ekipa čačanskog Borca zaslužuje respekt. Jedna ekipa mlada koja dosta dobro igra i uz iskusni igrač, posebno Šljivančanin koji je igrao na višem nivou, uz nekoliko njih koji su ovako dosta konstantni, ali u svakom slučaju mislim da je realno reći da je razlika u kvalitetu na našoj strani, da će ta meč zavisiti od kvaliteta naše igre, ali ne posmatrajući to podcenjivački, već jednostavno odnos snaga je takav. Radonjić je istakao da igrači imaju dovoljno motiva da osvoje trofej u kupu, iako im to neće doneti prohodnost u evropska takmičenja. Logika stvari ide u pravcu da su ekipe iz ABA takmičenja kvalitetnije od timova iz domaće lige. Međutim, kup je specifično, takmičenje sistem je takav da nema mogućnosti za ispravke, inspiracija trenutna, individualna, kolektiva može da donese i nešto što se možda ne očekuje ili sa papira ne prenese, ali u svakom slučaju mi smo dobro radili ovih dana i spremni očekujemo početak takmičenja u Kupu Radivoje Koraća. Trener Zvezde je naglasio da će Zvezda do 3. marta pronaći zamenu za Amerikanca Blakea Shieldsa, koji je krajem prošlog meseca napustio klub sa Balog Kalemegdana. Osvrnuo se i na povredu Luke Mitrovića, koji je juče počeo da radi kompleksnije vežbe, ali u narednih 15 dana neće biti u potpunosti spreman.